Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onaj, nešto ćemo ukratko samo reći par rečenica oko onaj promjene kible. Onaj, naime, kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam došao u Medini i prije toga, kibla mu je bila kao kibla svih ostalih poslanika, na šta su ukazali onaj sami Jevreji u predajama koje stoje kod onaj Buharije Muslima. Naime, poslanik sallallahu alaihi wasallam je 16 ili 17 mjeseci od momenta kada je učinio hidžu i došao u Medini, klanjao prema Bejtul Maqdisu, znači severno od Medine, za razliku današnje kible koja je južna od Medine. I onda u tih 16 ili 17 mjeseci i prije toga bilo je onaj, ono što je bilo među ljudima, ljudi bi preselili na toj kibli. Pa Allah subhanahu wa ta'ala znao želju poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji je često gledao u nebese i molio Allah subhanahu wa ta'ala u promjeni kiblu. Pa onaj stoji onaj u predajama da je upravo tada, nakon 16 ili 17 mjeseci, Allah subhanahu wa ta'ala uslišao dovu poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, pa je ajetom onaj فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُ فَوَلِّ وَجُوهَكُمْ شَطْرَ. Kaže, pa ti tvoje lice okreni ka mesjidu l-haramu. I to je poslaniku bila naredba da se okrene u Medini trenutno sa severne strane, da se okrene južno. I zbog toga u tom je bilo par nekih lijepih onaj momenata. Prvi jeste to što su onaj ashabima ridvanullahi alejhim onaj bili su u vrijeme džahilijeta i nakon toga bili odgajani da vole kiblu, da vole Meku, da vole Kaabu. I čak su je toliko voljeli da su neki onaj od tih Kurešija mušrika u tom vremenu, znači, uzimali Kaabu kao božanstvo i tu su onaj donosili svoje bogove. Pa kažu se skučenjaci da Allah subhanahu wa ta'ala htio pročistiti muslimane, ashabe koji su prihvatili onaj islam od tih Kurešija, da ih pročisti na način da im kaže da se ni za šta ne vezuju onako što treba vezati za Allah subhanahu wa ta'ala. I zbog toga kaže u Koranu in kanet le kebira, jer doista je to bila ogromna stvar za vas. Jer, znači, u smislu ste vi onaj toliko bili vezani za Kaabu i Allah je subhanahu wa ta'ala iskušao pa je dao da se upregnu onaj ka Bejtul Maqdisu. To su Jevreji voljeli i rekli su, znači, vidite, to je kibla svih poslanika, on se okreće tamo. Pa kada Allah subhanahu wa ta'ala spustio ovaj ajet i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo, opremio svoje lice i svoju kiblu učinio ka Kaabi, ka Ibrahimovoj kibli, onda su onaj došli oni munafici i izašli su na površinu. I zbog toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala prije nego li što objavio ajet okretanje ka kibli, se je kuru sufeha uminen nas ma wallahu man qiblatihim allati kanu alayha, reći će oni onaj ludi od njih, šta je to odvelo pa da se okreću ka Kaabi. Pa se govori da su to pre svega Jevreji koji su rekli čim se on okrenuo od kible svih poslanika, onda on nije poslanik. A na drugoj strani su rekli munafici, pa stani. Recimo munafici, stante ljudi, on se okrenuo ako je to ispravna kibla. To znači da smo mi bili na batilovo vrijeme. Ili ako je ovo ispravno što mi bili ka Bejtul Maqdisu, onda znači da je ova sad kibla batil. I zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala u tim ajetima koji govori o toj stvari ukazuje na to. Onaj znači da Allah subhanahu wa ta'ala spoznaje onaj da pokaže ljudima ko su ti ljudi kojima je teško da tu rade. U promjeni kible ima par nekih lijepih trenutaka i momenata, a to jeste potpuni istislam. Potpuni islam i vrhunac islama ashaba koji su prihvatili onako što su i čuli. I zbog toga subhanallah, kao što je vjerodostojno predaji od Abdullah ibn Umara radijallahu anhu, da je čovjek dan nakon što je već promijenjena kibla. Međutim, oni iz Kuba nisu znali. Pa je izaslanik poslanika sallallahu alejhi ve sellem je došao njima na Kuba na sabah namaz. Pa su na drugom rekatu sabaha namaza čuli čovjeka kojem kaže izaslao me Allah poslanik da vam kažem da se kibla promijenila ka Mek. Kaže festedaru. Pa kaže su u drugom rekatu su se okrenuli ka Mekki. Neko će dan danas doći i reće ne trebamo mi prihvatiti ni jedan hadis. Zbog toga su svi hadisi ti ahad prenešeni pojedinačnim putima do nas. Pa to ispada da mi na uzu bila ne znamo ni ko nam je Allah, ni gdje nam je Allah, ni kako Allah subhanahu wa ta'ala opisan. Zbog čega? Zbog toga što to svi ahad hadisi. Učenjaci koji su pisali o hadisima koji su mutevatir,
ko što recimo su Uti sabrali si 113 hadisa. Znači ti takvi žele da našu vjeru ograniči na tih 113 hadisa mutevatir po znacima navoda. Međutim, u vremenu poslanika sahabi su jednog čovjeka uzeli menjanje kible. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je slao svoje one izaslanike čitavim narodima i umetima kao pojedince. Da bi im Allah subhanahu wa ta'ala dao njima dokaz da su bili obavješteni poslaniku i ovoj vjeri sa jednim ljudima. I zbog to onaj koji nama dođe kaže nemojte to prihvatiti, mi kažemo Allah je slao poslanike kao pojedince. Poslanici su slali svoje izviđače kao pojedinci. I koliko je samo dokaza u sunetu poslanika sa selem da su oni prihvatali te pojedinačne predaje. Tako je ova predaja da su čitav džemat iz Kube, ashabi, znači promijenili čitavu kiblu zbog ovog jednog čovjeka. Među ostalim mešćidima koje se spominje u predajama kao ovaj mešćid Benu Selime, između koga je i poslanika sallallahu alejhi ve selleme poznata Wadul Atik koju smo vidjeli, koja bi često dolazila kiša, pa bi se onaj napravili poput rijeke i oni nisu mogli stalno ići u poslanikovi džami, tako da je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem postojalo par mešćida, među kojima ovaj mešćid Benu Selime, u kojem je također onaj bilo to menjanje kible kao i svim ostalim onaj mešćidima, međutim, vjerodostojni su hadisi oni koji govore da je menjanje kible bile na Kuba, nego li na ovom mešćidu. Tako da mešćidu kibleten, kad se kaže, smatra se mešći sa dvije kible. Neki od hadji hadžija dođu, pa onaj često pitaju, a gdje je ona druga kibla da mi tamo klanjamo? Znači mi znamo da je jedna kibla u islamu trenutno i da je tako ostalo, znači od vajkada i za vajkada što kažu. I ovaj, sad ćemo onaj, kogod od vas ima abdesta, ako hoće ući u mešćid, da klanja ta dva rekata, rahijetu rabil mešćid, pozdrava gospodaru mešćide, pošto nije nas ufotio jedan od farzova. Znači dva rekata čovjek klanja zasebno na file, da će zanijetiti salatu duha ili onaj salatu tahijeti rabbil mešćid ili neki drugi onaj nafila namaza. Uglavnom znači obavite dva rekata namaza, nemojte te plavo zdržavati, nemojte nešto popivati si, znači automatski kad god završite ta dva namaza, ženu u ženskom dijelu, muškarac u muškom dijelu, ko nema abdesta, postoji onaj muški i ženski abdestane, vraćamo se automatski na ovom mjestu. Još jedna bitna stavka samo, a jeste pitanje namaza. Znači, kibla i promijenjen kible je najbitnije vezano za namaz. Jer su ashabi onda kada se promijenila kibla, bi znaš šta drugo nisu pitali, ono je par centimetra ovako i ovako, nego su pitali za jednu stvar. Poslaniće, šta je sa našim namazom koji smo obavljali prema Bejtul Maktisu? Šta je sa onim ashabima koji su preselili, a njih su se ni jedan put okrenuli ka Kabi? Šta je s njihovim namazom? Šta je s njihovim imanom? Šta je sa njihovim islamom? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme automatski dobio ingerenciju da Allah subhanahu wa ta'ala i ajet koji nam je objasnio to. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u ajetima o promjeni kible wa ma kana Allah yudi'a imanakum. Jer Allah subhanahu wa ta'ala vam neće uzalud učiniti vaš iman. Pa je namaz nazvao imanom. I zbog toga subhanallah čovjek koji ima znači namaza, taj ima imana, a onaj Bogom i koji nema namaza, za takvog je onaj se plašiti da uopšte ima kod sebe imana. I zbog toga da je nam najveći ders iz promjene kible bude striktna poslušnost onome što je došlo u Kur'anu i u sunnetu. I zbog toga Allah kaže u Kur'anu وَمَنْ أَحْسَنَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ. Kaže ima li onog boljeg od onoga koji أَحْسَنَ وَجْهَهُ. Kaže se Sa'id ibn Jubeir أَخْلَصَ دِينَهُ. Onaj koji iskreno ispovjeda svu svoju vjeru. دِينَهُ لِلَّهِ Allah radi وَهُوَ مُحْسِنٌ. Kaže Sa'id ibn Jubeir وَهُوَ مُتَّبِعٌ فِيهِ الرَّسُولُ. To je da u čitavoj vjeri on slijedi poslanika. I od tuda su rekli svi mufesiri i svi uslijedni učenjaci da je za svako onaj dijelo potrebno čist i iskren nijet i da se to što se radi, radi u skladu sa sunnetom i skladu sa onom što je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga najveći ders jeste stroga, striktna poslušnost onome čemu je došao šerijat i pitanje i vrijednost namaza. To je onaj dvije najbitnije lekcije iz ovog događaja. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.